Vrnjačka Banja će od 11. do 15. aprila biti domaćin prvog balkanskog stonoteniskog prvenstva za osobe sa invaliditetom. Ta uloga je danas ozvaničena potpisivanjem ugovora između Balkanske stonoteniske unije i stonoteniskog kluba Goč, koji je nosilac organizacije takmičenja. Nadmetaće se 14 reprezentacija, 12 članica Balkanske unije i paraolimpijci Hrvatske i Mađarske. Ovo je prvo balkansko prvenstvo. Nažalost, mi smo hteli ovde pre pandemije da dođemo, došla je pandemija, onda je bilo malo problema oko ovih radova da se urade dva lifta, dve platforme, toaleti i ostalo. Sve to sad gotovo i sad očekujemo da paraolimpijci konačno imaju svoje prvo balkansko prvenstvo. Odmah da vam kažem, naši reprezentativci, oni su nosioci olimpijskih medalja i medalja na svetskom i evropskom prvenstvu i upravo im nedostaje i balkanski šampionat. U ispunjavanju neophodnih uslova za takmičenje paraolimpijaca bile su neophodne prepravke prilaza hali sportova i toaleta, kao i ugradnja lifta i platforme za podizanje kolica do tribina. Novac za prvo balkansko prvenstvo u stonom tenisu za osobe sa invaliditetom obezbedili su Ministarstvo omladine i sporta, koje je dalo 5 miliona dinara, i 2 miliona je odvojila opština Vrnjačka Banja i napravili smo nešto što do sada nema niko u Srbiji, a to je da imamo i dve platforme za dva lifta da mogu osobe i sa invaliditetom da budu i u gledalištu i da učestvuju u kompletnoj, što kaže, uživo prezentaciji. Tako da guramo, bit će sve lepo urađeno, poslato je pismo zemljama koji bi trebali da budu učesnici van zemalja Balkanske federacije, tu su još i Hrvatska i Mađarska, i ovom prilikom se još jednom kažem zahvaljujem svima koji su nam pomogli, a mi ćemo normalno biti dobri domaćini kao i uvek i nadam se da će sve ovo prerasti u jednu tekovinu koja će da traje dugo godina. Nosilac organizacije takmičenja je stonoteniski klub Goč, u kojem veruju da će taj zadatak uspešno obaviti. Naš klub ove godine slavi 25 godina postojanja uspešnog rada i moram da kažem da smo mi u tom periodu već organizovali dosta takvih sportskih priredbi, imamo dosta iskustva u tome, imamo i uslove idealne za organizaciju tako velikih takmičenja, tako da se nadam da će organizacija proteći u najboljem redu. Mi se tu pojavljamo kao tehnički organizatori i daćemo, ono što kažu, sve od sebe da ta manifestacija uspe. Vrnjačka Banja je dosadašnjom organizacijom stonoteniskih takmičenja paraolimpijaca zaslužila da bude domaćin balkanskog prvenstva. Pa mi smo ovde držali mnogo međunarodnih i priredbi i mečeva Evropske lige, tako da je Vrnjačka Banja dokazala što se stonog tenisa tiče organizacijne sposobnosti. Po ugledu na uslove koje paraolimpijci imaju u hali sportova Vrnjačka Banja, i hotelijeri će deo svojih smeštenih jedinica prilagoditi osobama sa invaliditetom. S obzirom da takmičari dolaze sa pratiocima i trenerima, organizatori tokom prvog balkanskog stonoteniskog prvenstva očekuju više od 200 gostiju.